U Brčkoj distriktu prva dva slučaja oboljelih od koronavirusa. To je mlađi bračni par, osobe 89. i 90. godište, koji su doputovali u Bosnu i Hercegovinu sa Kariba preko Francuske i Srbije. Od 18. marta nalaze se u kućnoj izolaciji. Prema podacima javne zdravstvene ustanove, njihovo zdravstveno stanje je stabilno, dakle ne radi se o težoj kliničkoj slici koja bi zahtijevala bolničko liječenje. Oni se i dalje nalaze, naravno, u izolaciji. U odnosu na ovu okolnost moram reći da se radi o dosta odgovornoj i savjesnoj porodici, dakle reč je o supružnicima, jer prema njihovim tvrdnjama, koje se naravno i provjeravaju, oni nisu imali kontakata. Ove dvije osobe su pod zdravstvenim nadzorom bile tokom cijelog ovog vremena, a imajući u vidu da ih je dovezla majka, ona je također u izolaciji i na njom će biti također urađeno testiranje. Ja vas molim sve ovog puta da zaista vjerujete nama da će testiranje biti urađeno za sve one za koje to bude potrebno da se uradi u čitavom lancu, gdje god bude potrebe da se uradi testiranje kontakta sa osobama koje su bile pozitivne, bit će sigurno urađene i proslijeđene na analizu. Gradonačelnika Brčkog distrikta je naveo da su preduzete pojačane mjere na dezinfekciji stana u kojima borave zaražena lica, te da je za sada situacija pod kontrolom. Što se tiče poštivanja policijskog časa i odluke o zabrani kretanja tokom dana, prema riječima Milića, prva ocjena je da se te mjere poštuju. Ostaje i dalje problem, dakle, onih koji na određeni način krše mjere izolacije, međutim, preduzimaju se i tu određene aktivnosti i mislim da svakim danom svi postaju sve više odgovorni i svjesni ove situacije u kojoj se nalazimo. Milić je rekao da su pokrenute i zvanične procedure za nabavku veće količine zaštitne opreme. Sa više izvora pokušavamo da dobavimo i zaštitne maske. Ono što je najveća količina koja bi trebala da nam pristigne jeste dogovor sa proizvođačima u Narodnoj Republici Kini. Ja sam upravo imao i razgovore o načinu transporta te opreme u komunikaciji sam i sa kineskom ambasadom u Sarajevu. Pokušavamo napraviti konekciju sa kineskom ambasadom u Srbiji jer oni imaju uhodane kanale dopreme ove opreme. Gradonačelnik Brčkog distrikta je napomenuo da je krizni štab u kontaktu sa brčanskim privrednicima, da su se mnogi javili da pomognu i da ih je nekoliko to već učinilo dostavljanjem zaštitne opreme i drugih materijala.